Kao što Nova godina uvek prvo stiže u Australiju, tako i izbori uvek prvo stižu u Kosjerić, grad u zapadnoj Srbiji, u komšiluku Divčibara i Zlatibora. 10.000 stanovnika živi u gradu i okolnim selima, a ovaj kraj poznat je po proizvodnji šljive i maline, čistom vazduhu i prelepoj prirodi. I verovatno baš iz želje da se ne ugrozi prelepa priroda, veliki broj puteva u ovoj opštini ostao je neasfaltiran. Verovatno iz želje da se ne ugrozi vlast SNS-a, veliki broj puteva u ovoj opštini baš sad pred izbore počinje da se asfaltira. U narednih nekoliko minuta predstavljamo vam epsku bitku za Kosjerić. I putevi poslednjih dana vode u Kosjerić. Ministre, direktore javnih preduzeća i funkcionere Srpske napredne stranke. Imamo u stvari dva puta koji su nam veoma važno za Kosjerić. Ono smo radili za kotlarnicu što smo prebacivali. Završeno. Nema telefone, bre. To je za duvat. Mi želimo da postavimo neke potpuno druge standarde. Toga ćemo da uložimo 545 miliona dinara. Sve pravce koje smo krenuli završit ćemo i one koji nismo krenuli, to ćemo da završimo. Znači sve što ima na spisku i što treba da se uradi, to će biti urađeno. Do pobede. Tako Kosjerić izgleda u predizbornim spotovima naprednjaka. 8. juna biće održani redovni lokalni izbori u Kosjeriću, a vlast se potrudila da sve što do sada nije bilo urađeno, baš sada pred izbore bude urađeno. Ono što nisu uspeli za 13 godina pokušat će za 13 dana i to, gle čuda, baš 13 dana pred izbore. Naravno, ozbiljnoj državotvornoj stranci poput SNS-a nije namera da kupuju glasove sa 100 metara asfalta. Naprednjaci imaju malo ozbiljniju viziju za Kosjerić. 100 metara asfalta i pegla. Obećavaju pegle, šporete, televizore za glas, asfalt. Znači, ja ne znam da li je neko normalan da može da proda glas, znači, za peglu koja je 2000 dinara ili nešto tako da, znači, svoje pravo glasa da za nešto tako nebitno i mizerno. Izgleda da je vlast pravilno uočila da se mnogim ljudima baca pegla od njih, pa su odlučili da pred izbore ispeglaju šta se ispeglati može. Osim asfalta, pegle, frižidera i šporeta, glasači u opštini Kosjerić potkupljuju se, kao što vidimo, i paketima za penzionere, u paketima kobasice i još kobasica. Čekaj bre, a leba? Hoće bre, pozdrav penzionerima od ovolike kobasice. Nikakav problem. Ako se glasač prejede od predizborne gratis kobaje, odmah stiže i predizborna pokretna apoteka. Ona obilazi glasače i nudi besplatnu zdravstvenu pomoć. Tipa, ako osjećate tegobe zbog aktualne vlasti, možda će vam bol olakšati asfaltol ili peglamicin, kapirate, ili belatehnikol, ili još jedna doza kobasicina. A ako ima i onih glasača kojima ni sve ovo nije dovoljan razlog da započe nos i zaokruže SNS, ova stranka je u Kosjerić poslala nešto što svakom gradu najviše fali, Siniša Mali. Eto vam ga jedan besplatan slogan. Ček bre, što besplatan? Pa ja peglam. Daj jednu peglu ovamo. Želim da vam zahvalim za podršku koju dajete i koju pružate prevashodno našem predsjedniku Aleksandru Vučiću. Mislim da su ovo teška vremena i veliki pritisci na našu zemlju iz polja i iznutra i kada je ta podrška njemu potrebnija nego ikad. Siniša, nisu predsjednički izbori i Vučić ne živi u Kosjeriću i ne kandiduje se tamo. Dajte bolje nešto drugo, ne znam, recimo, kakva je pegla? Je li obična ili ima ono za par ono moderno? Ovi izbori sada koji su 8. juna, ovo su prvi izbori koji imamo nakon ovog događaja od novembra meseca. I zato su nam ovi izbori važniji nego ikad. Jer ako oni pobede, onda je to njima dodatni zamajac, onda je to njima neka nova energija i kažu da, Vučić je gotov. Ne znam jeste primetili da Siniša Mali pad nastrešnice u Novom Sadu i 16 izgubljenih života naziva ovaj događaj od novembra meseca. Verovatno da ne kvari lepu svečarsku atmosferu i ovaj njegov motivacijni govor. I zaista, uz asfaltiranje seoskih puteva, uz doniranje bele tehnike, uz kobasice, uz pegle, uz sve te divne benefite koje vlast obezbeđuje Kosjercima, nekako se ne uklapa podsjećanje na pogibiju nevinih ljudi zbog korupcije, lopovluka, namještanja poslova i tih kumovsko-burazersko-poslovnih kombinacija aktualne vlasti. Lepše od korupcija ubija zvuči događaj od novembra meseca. Sad, zašto se vlast baš ovoliko rastrčala? Zašto su upregli krem de la krem stranke da zapucaju u zapadnu Srbiju i to u sred priprema za Expo? Čemu asfalt? Čemu pegla? Pa možda se pojavila neka nova snaga na političkom nebu Kosjerića. Mali hint, nije ruska stranka.
Mada i ti lažni Rusi su na listi. Za lokalne izbore u tom mestu 8. juna, pored vladajuće Srpske napredne stranke, kandidovaće se i grupa građana opozicione orijentacije bez stranačkih obeležja, ali uz podršku studenata u blokadi. Studentkinja iz Kosjerića Ivana Joksimović kaže da je poenta njihovog predloga bila viši cilj, odnosno institucije koje funkcionišu i u kojima se nalazi sposoban kadar. Prosto smo videli da Kosjerić ima potencijala i da imamo želju da se vratimo jednoga dana ovde. Iz tog razloga smatramo da lokalni izbori su tema na koju nismo mogli da ostanemo nemi, već smo morali da se oglasimo i oglasili smo se sa tim predlogom da se formira jedinstvena građanska opcija. Dobro, ideja ujedinjavanja opozicionih snaga i podrške studenta, od kojih bi se mnogi, poput Ivane, rado vratili u Kosjerić ako ova opština ne bi više bila okovana glasačkim ucenama u vidu frižidera i pegle i kobasice, jeste lepa ideja, ali čujte, izbori se zovu izbori jer glasač bira. Jedni nude peglu, šta nudite vi? Ono što mi vidimo ovde na terenu jeste da se ubrzano asfaltiraju putevi, da su studenti u akciji kucanja od vrata do vrata, odnosno od kuće do kuće, gde dele studentsku čutiricu na kojoj piše izađi i glasaj, kako bi, kako oni kažu, podigli svest građana o predstojećim izborima. Studenti nude čuturicu. Pegla, ništa? Frižider šporet, ništa? Čekaj, stvarno nisu spremili ništa za potkupljivanje glasača? Oni zaista veruju u slobodnu volju građana, da čovek odlučuje po savesti, osjećaju, proceni, instinktu, a ne po pegli i metru asfalta. Pa znate šta? Sviđa mi se ako u to veruju. Lokalni izbori. Hoćete izaći da glasate? Naravno da da. Dobro, onda smo došli to ime da nazdravimo. Evo je studentska buklija tu. Po srpski. Studenti u Kosjeriću hvataju zalet pred ulazak na cilj. Krenuli su od vrata do vrata da objašnjavaju sugrađanima zašto je važno da izađu na izbore. Za sada je pozitivna reakcija. Ljudi masovno znaju da su izbori tada, pošto je to tema očigledno koju i Kosjeriću i u Srbiji znaju. Ovaj poziv trenutno je važniji od poziva na svadbu i na slavu, ali ide uz bukliju. Kod nas u Kosjeriću ovdje, sam se rekao, malo manje mjesto i oko nas uglavnom sela. Kod nas je inače običaj da vjerovatno svaka kuća ima svoju rakiju i došli smo na ideju da se malo, ako ih mogu reći, uklopimo sa narodom koji je oko nas. Reakcije Kosjerićana su pozitivne i znaju zašto treba da glasaju. Svako od nas treba da izađe, da izrazi svoje mišljenje, bilo ono ovako ili onako, ali na poziv studenta nadamo se da će ovoga puta izaći veliki broj građana i da će oni imati podršku koju, kao što vidimo, očekuju od svih nas. Sad, gutlja i rakije, naravno, nije nešto što ima materijalnu vrednost kao frižider ili pegla. Više rakija ima, da kažem, emotivnu vrednost. Mislim, žao ti što čuturica sad mora da ide negde drugde. Ti bi još koji put da potvrdiš da sigurno izlaziš na izbore. Ali, evo, da kažemo da jedni nude belu tehniku, drugi dele nešto sa tobom. Ostaje pitanje, kome bi se u Kosjeriću više obradovali da im pokuca na vrata? Beograđaninu Siniši Malom, sa najnovijim modelom pegle ili ovim mladim ljudima iz Kosjerića sa čuturicom i najnovijim modelom naše zemlje. Zemlje u kojoj se glas ne prodaje. Zemlje u kojoj vlast ne tretira birače kao prostitutke, čiju je ljubav moguće kupiti. Zemlje u kojoj glas vredi malo više od pegle. Od vrata do vrata sa rakijom u čuturi pečenom 92. godine. Kažu, tada je Kosjerić bio jedini slobodan grad u Srbiji. Moj deda je pekao ovu rakiju koju danas nudimo ljudima i pozivamo ih na izbore. Ova rakija se pekla 92. godine kad je Milošević pao u Kosjeriću, tako da se nadamo da će se to desiti ponovo i kod nas ove godine. Ajde, nek je sa srećom, pa da ta čuturica od Kosjerića preko Zaječara stigne i do svih ostalih mesta naše zemlje. Uzmi čuturicu, baci peglu. Ne, čekaj, ovo zvuči pogrešno. Baci peglu, uzmi čuturicu. Živeli.